Prijavljivanje penzionera za banjska lečilišta moguće je do 21. aprila, a prijave se u našem gradu podnose u opštinskom udruženju penzionera. U pitanju je ostvarivanje prava na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima. 5. aprila 2022. godine Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje raspisao je oglas i doneo pravilnik o društvenom standardu korisnika penzija za 2022. godinu. Pravo za besplatni boravak u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih i invalidskih porodičnih penzija, čija ukupna primanja ne prelaze 30.978 dinara. Po svom izboru predlažu dve banje iz Vojvodine i jednu banju iz Srbije. Za prijavu ovdje potrebno je najnoviji penzijski ček i da je penzija manja od 30.978 dinara. Ako imaju neku inostranu penziju, moraju preračunati u banci taj na osnovu eura na dana 1. aprila kako je to iznosilo, što 1 euro iznosi 117.750 dinara. Ukupno kada se sabere ova naša penzija i inostrana penzija, ne smije preći ovaj iznos koji sam rekao 30.970 dinara. Privremena rang lista bit će objavljena 16 dana posle isteka oglasa, to je 24. maja. Prigovor na rang listu podnosi se u roku od 5 dana, a u roku od 5 dana komisija će donijeti konačnu rang listu koja će biti objavljena na oglasnim tablama mjesnih udruženja. Bitno je da podnosilac prijave navede gde želi da koristi rehabilitaciju, da osim penzije nema druga primanja, kao i da nije koristio pravo na rehabilitaciju 2020. i 2021. godine. Ukoliko postoji, prilaže se i medicinska dokumentacija.